Najčešće pod okriljem noći lopovi haraju pod suvobrskim krajem. Iz jutra u jutro u selu osvane vest da je još neko iz komšiluka orobljen. Nema to katanca i brave koji lopovi ne mogu da obiju, a odnose sve, od zimnice do poljoprivrednih mašina. Neko Olgi Erića ukradeno je, ja sam čula, 20.000 i ne znam koliko evra i paradajz, balon od rakije. Radu Jevdovića su dva, tri puta kla... Hralice. Nismo mi čuli ništa, samo izutra kažu ukradene ovce, ali u noću blejale ovce i jagnjadi, sve sad nema pojme. Učestale krađe u selu vukle su strahu kosti meštanima, policija traga za počinjocima, a seljani se plaše da će baš njihovo domećinstvo naredne noći posjetiti lopovi. U Pranjanskom kraju, gde ja sam znači, odbornik i imam informacije, obijana je nekoliko puta ovaj, benzinska pumpa u centru Pranjana, Znači, proleterova robna kuća dva, tri puta, onda je proleterova prodavnica u Koštunićima, jedna fri, rasladni frižder u proleterovoj prodavnici u Družetićima, onda e, krade se od sušara, od bakra, od sekudarnih sirovina, drastično se krade sve. Policija je dolazila i baš čujem pričaju narod da nisu mogli da uhvate. Oštećeni seljani su sakupili i ponudili nagradu od 50.000 dinara za bilo kakvu informaciju koja može pomoći otkrivanju lopova ili grupe njih. Ja trenutno ne sumio nikoga. Ja sam i kad je moja prodavnica koja sam ja poslao za koštunicima obijena, ja sam rekao policija ne mogu da sumijem. Ni od kog se tiče onih građana i mojih kupaca, ljudi su svi na vreme ispunjavaju sve oboje. Ne mogu nikoga da poslumio. Mislim ipak da su to neki ljudi sa strane. Imamo slučaj da su žitelji Crne Gore obili dva puta proletero u robnu kuću u centru Pranjana. To su momci koji su čak iz Bijelog polja. Imam informaciju da su zbog štrajka advokata drugi dan pušteni, ljudi su ogočeni, policajci su nemoćni. Meštani Leušića sa strahom od nove najezde lopova ležu, a ustaju sa nadom da je policija ušla u trak počinjocu. Iščekujući i jedno i drugo, kroz noć puštaju pse sa lanaca, a magaze, podrome i kuće zaključavaju katancima.